Vijest o smrti legendarnog pjevača narodne muzike Halida Bešića potresla je region i čitavu muzičku scenu. Nakon što je objavljeno da je umjetnik preminuo u 81. godini života nakon teške bolesti, društvene mreže preplavile su poruke tuge, sjećanja i oproštaja. Među mnogima koji su izrazili svoje emocije našla se i pjevačica Marija Šerifović, koja nije mogla da sakrije bol zbog gubitka velikog umjetnika i čovjeka koji je svojim glasom obilježio decenije muzičke historije Balkana. Marija se oglasila putem svog Instagram profila gdje je podijelila fotografiju Halida Bešića uz dirljive riječi koje su rasplakale mnoge njene pratioce. Prestalo je da kuca muzičko srce Bosne i Hercegovine. Halide, neka vam je večna slava i hvala za svaku slomljenu čašu i puštenu suzu. Porodici iskreno saučešće. Napisala je Marija, pokazujući koliko je ovaj gubitak duboko pogodio ne samo nju, već i sve one koji su Halida voljeli i poštovali. Njene riječi odzvanjuju emocijom i poštovanjem prema čovjeku čija je muzika ujedinila generacije i narode. Halid Bešić bio je mnogo više od pjevača, bio je simbol narodne duše, jednostavnosti i iskrenosti koja se osjećala u svakoj njegovoj pjesmi. Njegov glas pratio je mnoge kroz život, bio uz ljude u trenucima radosti, ali i tuge. Marijin oproštaj od Halida odražava tu kolektivnu bol i zahvalnost koju osjećaju svi koji su odrasli uz njegove stihove. Halidova iznenadna smrt ostavila je prazninu u srcima kolega i fanova, a reakcije poput Marijine svjedoče koliko je bio voljen i poštovan u umjetničkom svijetu. Iako ga više nema, njegova muzika nastavlja da živi, a pjesme koje su postale evergreen i dalje će buditi emocije i uspomene. Marijin oproštaj, kratak ali dubok, postao je simbol iskrene tuge i zahvalnosti prema čovjeku čije će ime zauvijek ostati upisano u istoriju balkanske muzike.